Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Vanredna situacija proglašena i u Kuršumliji zbog naglog porasta nivoa reke Toplice. Ovo je odlučeno na vanrednoj sednici gradskog štaba za vanredne situacije Prokuplja, održanoj sinoć u 21 čas. Nivo reke Toplice raste iz sata u sat, saopšteno na zvaničnom sajtu grada Prokuplja. Prema njegovim rečima, sve nadležne službe su na terenu kako bi se sprečilo ugrožavanje ljudi i materijalnih dobara. Vanredna situacija proglašena je u Kuršumliji zbog naglog porasta reke Toplice i ugroženosti nekoliko naselja i vodozahvata, prenosi RTS. Najteže je u naselju Mikuljana, gdje je poplavljeno 10 kuća i vodovodni rezervari, odakle se Kuršumlija snabdeva vodom. Prethodno je vanredna odbrana od poplava proglašena na vodnim jedinicama Lim, Prijepolje, Ibar, Kraljevo, Novi Pazar, Drina, Loznica, Zapadna Morava, Kruševac, Zapadna Morava, Čačak. Na Limu i Ibru vodostaji u porastu. Ibar se izlijao i na teritoriji Raške. Zbog obilne kiše i izlivanja reka u Prijepolju, Sjenici, Novom Pazaru, Brusu, Tutinu, Kuršumliji i Prokuplju proglašena je vanredna situacija. U Novom Pazaru se traga za 2 osobe koja je juče odnela nabujala reka. Evakuisano je 45 ljudi. Velike padavine uzrokovale su porast nivoa vode na rekama u više sredina na Kosovu i Metohiji, a najkritičnije u naseljima uz obalu Ibra. Evakuisano je 120 porodica u severnom dijelu Kosovske Mitrovice.